Gradski odbor DNS-a iz Prijedora ponovo postavlja pitanje gradonačelniku da li podržava cijepanje teritorije grada i formiranje opštine Omarska. Predsjednik gradskog odbora DNS-a Prijedor Goran Predević održao je konferenciju za medije na kojoj se osvrnuo na 10. skupštinu lokalnog parlamenta koja je održana 25. augusta tekuće godine, na kojoj su odbornici između ostalog raspravljali i odluci produženja radnog vremena nedjeljom. On je dodao da DNS nije podržao takvu odluku i da je gradski parlament samo usvojio postojeći prijedlog rada nedjeljom do 13 časova. Predević je uputio pitanje gradonačelniku Prijedora Daliboru Pavloviću o formiranju opštine Omarska, pitajući se da li on kao gradonačelnik podržava cijepanje teritorije grada Prijedora. Zar gradonačelnik nije glasao za formiranje opštine Omarska? Da li je tad glasanje bilo lažno kad sad nema svoj stav? Zar nisu obećali prije izbora da će opština Omarska biti formirana 6 mjeseci nakon izbora? Komentarišući odgovor gradonačelnika Prijedora na odborničko pitanje o izgradnji za obilaznice oko grada prema Sanskom mostu, u kojem je Pavlović naveo da je projekat za obilaznice skupa investicija koju prate brojne prepreke, te da će isto završiti u naredna 2 do 3 mandata, iz prijedorskog DNS-a odgovor smatraju bahatim. Prije svega zato što je sam gradonačelnik, gostujući na alternativnoj televiziji u sklopu predizborne kampanje, obećao u saradnji sa vladom Republike Srpske završetak te obilaznice, formiranje industrijske zone i dovođenje investicija u smislu industrijskih postrojenja. Govoreći o stanju budžeta grada, Predević je naveo da je zaključno sa 31. julom ove godine odliv sredstava iz gradske kase dostigao milionske cifre. Iz Predorskog gradskog odbora DNS-a se pitaju šta je to aktualna vlast uradila na području grada kada je, kako tvrde, potrošila za manje od godinu dana 22 miliona maraka.